Gledate Dnevnik. Nizom prigodnih sadržaja proteklog vikenda je obilježen početak operacija Krug i Drina, u kojima je 1992. godine oslobođena teritorija općine Goražde. Obilježavanje 33. godišnjice početka ovih operacija započelo je u petak 15. avgusta posjetom šehidskim mezarima, a u subotu je položeno cvijeće i proučena fatiha na spomen obilježju u Beriču, te je održan okrugli sto na kojem su evocirane uspomene na događaje prije 33 godine. 15. augusta 1992. godine započela je prva ratna operacija pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine pod nazivom Krug, tokom koje je oslobođeno oko 150 kvadratnih kilometara teritorije na lijevoj obali rijeke Drine u Goraždu. Pripreme za ovu operaciju počele su još u junu 1992. godine, a odluka je donesena da njena realizacija krene u ranim jutarnjim satima 15. augusta. Operacija Krug je historijska operacija u čitavoj Bosni i Hercegovini. Mi smo kroz tu operaciju oslobodili na lijevoj obali Drine preko 130 kvadratnih kilometara teritorije. Pa upravo prvi planovi, pravi sastanci oko operacije Krug su krenuli odavde iz Beriča, iz ove ovdje zgrade preko puta. 33 godine, kako se osjećam ja lično i kao učesnik i kao saborac, osjećam se kao i svake godine, znači sa sjećanjem i na one fine, lijepe dane i na one tužne dane, jer smo izgubili mnogo i boraca, svojih saboraca. Recimo 28 sati je trajala bitka za Hadžića Brdo. Kad smo uzeli Hadžića Brdo, onda je bilo, da kažem pod navodnicima, lakše, mada je kompletna operacija Krug bila vrlo teška, ali zahvaljujući borcima prve Drinske, 31. Višegradske i svih koji su učestvovali u operaciji Krug, sasvim uspješno je oslobođena teritorija opštine Goražde na lijevoj strani, dio teritorije opštine Rogaca i dio teritorije opštine Pale. Pa lično sam bio involviran u samo izviđanje, znači prije same operacije Krug na par mjesta i imao sam i zaduženje za jednu kvotu, lično sam predvodio znači na oslobađanje jedne važne kvote i uspjeli smo to da odradimo. Naravno bilo je teško i teško je zamislivo da ćemo uspjeti to da uradimo, ali ona elan i ono što se desilo u tom periodu neuporedivo je sa današnjim elanom ljudi. Ova operacija Krug ne samo da je tu bila oslobađanje grada Goražda, moramo biti iskreni, znači tu je u ovom dijelu sigurno opstanak istočne Bosne je bilo i opstanak Bosne i Hercegovine. Jer mi smo više puta pričali da je plan bio Velike Srbije do Kozije, Čupri i tako dalje, ali opstankom Goražda mi smo poremetili njihove planove tako da smo uspjeli opstati kao jedini pokoreni grad u istočnoj Bosni. U sklopu obilježavanja 33. godišnjice položeno je cvijeće na Hajr česme palim braniteljima u Beriču. Nakon toga održan je okrugli sto o teme značaja operacija Krug i Drina, gdje su evocirane uspomene na događaje prije 33 godine sa jasnom porukom da se ne zaboravi i ne ponovi. Trebamo da pamtimo, ne da sjećamo se, pamtimo i da nastavimo baštiniti tradiciju onih koji su dali svoje živote, borac, koji su dali dio svog tijela i tako dalje, a nama su ostavili tu amanet na ovaj način da se posjetimo, prisjetimo i da zapamtimo i da pričamo o omladini šta se je dešavalo u proteklom periodu na čitavom prostoru Bosansko-Poljskog kantona Goražde. Smijemo dozvoliti da zaboravimo što znači značaj operacije Krug, ne samo operacije Krug, imamo i operaciju Drina, gdje mi znamo da su to dvije najznačajnije bitke koje se vodile na našoj teritoriji i prestankom te dvije operacije znamo da je oslobođen grad Goražde. Ne smijemo zaboraviti, moramo prenositi na mlađe generacije. Ono što sam ja i predlagao samim učesnicima operacije Krug, to da se krene neki proces možda pisanje knjige, jer bi to ostavilo pisani trag svim generacijama koji dolaze, jer imali bi svakodnevno da se prisjećamo značaja historijata i heroja ovoga grada. Operaciju Krug u periodu od 15. do 28. augusta izveli su borci prve i 31. Drinske udarne brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Nakon nje uslijedila i druga kodnog naziva Drina za oslobađanje teritorije na desnoj obali. Ova operacija okončana je 18. septembra 1992. godine oslobađanjem kompletne teritorije tadašnje općine Goražde, a izvele su jedinice 43. i 31. Drinske udarne brigade.